Prvi projekat međunarodne saradnje. Pirotska gimnazija otpočela je davne 2004. godine sa školom Masionis Clermont-Ferrana. U taj projekat krenulo se ambiciozno povezivanjem škole, lokalne samouprave i Tigar Tajersa. Prvi potez gimnazije u pravo vreme za početak međunarodne saradnje, kaže Ivana Kostadinović, direktorka škole, u godini kada se obeležavaju dve decenije povezivanja sa svetom. Nije bilo lako ni dokazati se pred Francuzima tada da razbijemo predrasude, da smo mi sasvim normalni mladi ljudi, odnosno da su naši učenici sasvim normalni mladi ljudi koji su željni učenja, sticanja novih iskustava, željni toga da saznaju kako se uči i radi u drugim sredinama, kakvi su nastavni planovi i programi u drugim zemljama, ali smo uspjeli da im se nametnemo tom svojom upornošću, nekim aktivnostima koje smo im preko snimaka slali i oni su nas prihvatili i te 2004. godine otputovala je prva delegacija učenika i nastavnika uz podršku Tigar Tajersa tada u Francusku, u Clermont-Ferrand i tako je počela saradnja sa školom Masion. Posle toga sve je nekako bilo lakše, išlo je lakše. Iza tog projekta uspostavili smo saradnju, ja mislim čak i iste godine, sa bugarskom školom iz Pernika, zatim sa ruskom školom pri ambasadi Rusije u Sofiji, zatim sa ruskom školom 644 iz Sankt Peterburga, to je već bilo 2009. godina, zatim je krenula saradnja sa školom iz Rumunije 2014. Takođe 2014. sa školom iz Severne Makedonije sa gimnazijom Orce Nikolov, zatim su se rađale nove saradnje. Vreme epidemije donelo je fizičku izolovanost, ali ne i prekid komunikacije. Usledila je saradnja sa obrazovnim ustanovama iz Sjedinjenih Američkih Država i Engleske, a 2023. sa srodnom školom iz Offenbaha. Najveće vrednosti projekta međunarodne saradnje su iskustvo i znanje koje deca stiču, a najznačajniji efekat uvođenje bilingvalnog odeljenja ističe Kostadinovićeva. 8 godina posle početka i posle tog prvog projekta međunarodne saradnje 2012. godine mi smo, zahvaljujući rezultatima tada 8-godišnjih projekata međunarodne saradnje, dobili od strane Ministarstva prosvete i to bilingvalno odeljenje srpsko-francuska nastava koja evo već sada 12 godina postoji i odlično funkcioniše u našoj školi. Svih ovih 20 godina unazad prošlo je više od 1000 učenika u tim razminama u svim ovim zemljama, dosta profesora. Mi smo, zahvaljujući dobrim rezultatima, škola je iznedrila jedan poseban tim za međunarodnu saradnju koji se bavi projektima i organizuje sve te posete i aktivnosti. Da bi obeležila dve decenije saradnje sa školama i sveta, gimnazije je priredila i prigodan program kojim se kroz filmove podsjetila svih destinacija na kojima su boravili đaci i profesori, praćen izložbenom postavkom koja na sadržajan način prikazuje mrežu škola sa kojima gimnazija sarađuje.